Ko su naprednjaci optuženi da su nudili 100.000 evra inspektoru kako bi zataškao narkoplantažu Jovanjica? Tužilaštvo mora da ispita slučaj mito za Jovanjicu. Država sputava ne zasjeti trgovce. Najavljeno pojeftinjenje 13 važnih proizvoda. Predlog da minimalac sledeće godine bude 47.154 dinara. Ove i druge teme iz današnje štampe komentarišemo sa novinarom Nina Vukom Cvićem. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. I evo da krenemo od naslovnih strana. Naslovna strana Nova, ko su naprednjaci optuženi da su nudili 100.000 evra inspektoru kako bi zataškao narkoplantažu Jovanjica. Dakle, da li je Milenković trebalo da uhapsi one koji su mu nudili mito? Milenković je uradio ono što treba. Inspektor Milenković, on je predao tužilaštvu višem tu službenu belešku i tužilaštvu i po našim zakonima dužno da sprovodi istragu. Ono vodi istragu, policija je instrument istrage. Ta, naravno, službena beleška je ostala u policiji. Ona se ne stavlja u fioku, sa njom se upoznaju i nadležni u policiji. Ali, nažalost, 14 meseci od tada niko ništa nije preduzeo. Tužilaštvo i to isto tužilaštvo zapravo proganja Milenkovića. Vidimo da sada proganja i njegove saradnike iz četvrtog odeljenja. Vidimo da se neobične stvari dešavaju sa inspektorom Milanom Isakom. Na dan kada je svedočio, podignut je optužni akt, ali to nije uradio tužilac koji je bio zadužen za taj predmet, nego drugi tužilac, i to je previše neobično kako neko može da se upozna. I nema objašnjenja iz tog tužilaštva. A inače, to tužilaštvo pod komandom Nenada Stefanovića ima već ranije čudne odluke, počevši od Savamale, počevši još pre toga od stradanja ljudi u helikopteru. Vidimo da proganja policajce, vidimo da reaguje na mig. Na primjer, advokat Đukanović, kada je njegova klijentkinja Dijana Hrkalović dala izjavu za Objektiv, on je rekao da to treba da ispita više tužilaštvo. Ona je optužila inspektora Milenkovića, to je bilo prošle godine. Ako se ja dobro sećam i pretprošle, već sam pomešao. Prošle godine odmah je, to je bilo zapravo 3 dana pre nego što je Milenković sačinio službenu belešku 2022. I vidimo da to tužilaštvo reaguje na mig ljudi iz vlasti. Zapravo Nenad Stefanović koji rukovodi tužilaštvo. Da, evo kad advokat Vladimir Đukanović preko posrednika slao poruku da pregovara u ime predsjednika, a bio je branilac u slučajima osetljivim po stranku i vrh države. Kako sada dolazimo do toga da neko pregovara u ime predsjednika? Pa, da je ovo iole normalna zemlja, to bi ispitali institucije i reagovali bi. Ne bi to stajalo u fioci tužilaštva 14 meseci. Mi imamo, inspektor Milenković je sačinio službenu belešku, što jeste njegov posao, gdje je naveo da su preko posrednika poznaničke veze, kako on to navodi, sa njim hteli da stupe u kontakt. Zapravo, on se našao sa posredničkom vezom na Vračaru. On detaljno to opisuje, gde mu je posrednička veza rekla da oni nude 100.000 evra, da napreduju u karijeri, samo da treba da zataška Jovanjicu i da sve svali na tadašnjeg ministra odbrane, bivšeg ministra policije, Nebojšu Stefanovića. On je to odbio, međutim, dan kasnije, kako piše on u službenoj belešci, ga zove Aleksandar Papić, suvlasnik tabloida Objektiv i sajta. Međutim, on mu se ne javlja, ali ga zove posrednička veza i kaže da hoće da Papić razgovara s njim. On čuje glas Papića, ali odbija. I završava se to tako detalje sve. On je detaljno to opisao, svi detalje. U NIN-u sam preneo celokupnu belešku od reči
do reči, pa ko je zainteresovan može tu da vidi da ne. Ali ono što je najnormalnije je da tužilaštvo sada ispita i pozove. Ono što se nažalost ne dešava, mi vidimo da se advokat Đukanović čudi i sad se nudi tužilaštvu da ide. Pa što ga tužilaštvo nije zvalo 14 meseci? A da je nis... Tek sada nakon objavljenog teksta i... Nakon objavljenog teksta. Ali to je isto ono tužilaštvo koje vodi Nenad Stefanović, koje je reagovalo na mig Đukanovića kada je rekao da treba da sasluša Milenkovića nakon što ga je njegova klijentkinja Dijana Hrkalović optužila. I vidimo tada se vodio taj naprednjački rat oko prestola. Sa jedne strane su bili Dijana Hrkalović, njen advokat, ali i stranački kolega Đukanović, sa druge ministar odbrane, tada Nebojša Stefanović. I oni su se optuživali praktično kao veći mafijaš. Ali sada kad pogledamo, u to se uključio i Papić, suvlasnik tabloida. I sada kada pogledamo kako je te optužbe, ali i odgovor Stefanovića koji je rekao da su praktično Đukanović i Papić saradnici, spominjao je kako ga Papić isplaćuje 240.000 dinara mesečno Đukanovića, kako mu ustupa prostorije za neke emisije i tako dalje. Uostalom, Dijana Hrkalović je dala pre nego što su tri dana kasnije, kako navodi inspektor Milenković, on navodi kad su pokušali da stupe u kontakt sa njim, tri dana pre toga je baš za objektiv Dijana Hrkalović dala taj intervju gde je njega optužila. I svog saradnika iz policije, oni su vodili policiju Nebojšu Stefanovića za kriminal, tako da... Advokat Vladimir Gajić kaže policajac je morao da uhapsi onog komu nudi mito. Takođe, Vladimir Todorović kaže policajac sme da uhapsi osobu kojemu nudi mito i da se ne piše službena beleška, već da se piše krivična prijava i da se hapsi. Čemu sada, na primjer, službena, u ovom slučaju, čemu službena beleška, ali ne... Đukanović je bio poslanik koji ne može da bude uhapšen bez skidanja imuniteta i to su objasnili. Znači, da je bio uhapšen poslanik, mora da se skine imunitet. I ovo nije uređena zemlja, postoji neki, nažalost, pritisak i taj pritisak nije čak ni tajan, prilično je javan. I ono što se dešava, nažalost, sa inspektorima četvrtog odeljenja, to je ono što su oni otkrili i što je saopštio njihov advokat, kada je prvi put postala sumnja da im se sprema likvidacija Milenkoviću i Mitiću, da likvidaciji prethodi i pravni progon i medijski progon. A mi vidimo da se to dešava i nažalost u to se uključuju i predstavnici vlasti. I predsednik, i premijerka, i ministar unutrašnjih poslova Gašić koji je komunicirao sa Koluvijom i koga su oni, kako je svedočio inspektor Mitić, planirali i da uhapse. Gašić čak koristio govornicu Skupštine da napada inspektore, a ono što je zanimljivo, postupak protiv inspektora Isakova, koji je sada optužen, pognet je praktično, to je bila prva stvar koja se desila u ministarstvu kada je Gašić došao, to je dan, dva posle njegovog preuzimanja ministarstva unutrašnjih poslova. I baš u saradnji sa tim višim tužilaštvom, Nenadom Stefanovićem, oni hapse dvojicu inspektora četvrtog odeljenja. I to nije prvi put da se ova vlast tako obračunava sa policajcima. Kada je još bio slučaj? To je bilo, nažalost, jako mnogo slučajeva. Vidimo slučajeve sa policajcima koji su nagrađeni, međunarodno priznanje su dobili zbog akcije Balkanski ratnik protiv narkokartela Darka Šarića. Oni su na isti način proganjani u tabloidima. Bilo je dovoljno da ih Šarić
optužuje, pa ih je saslušavala Dijana Hrkalović. Pa vidimo policajca sada Vukumanovića koji je otkrio i vodio zapravo istragu o bliskom finansijeru SNS-a, trgovcu Tešiću, trgovcu oružjem. On je proganjen. Policajac Nebojša Blagotić iz Niša koji je vodio istragu protiv vlasnika Informera i jednog Vučićevog kuma. Vidimo policajce iz Potočara koji su proganjeni, koji su podneli krivičnu prijavu protiv vrha MUP-a. Evo, nedavno je uhapšena i Katarina Petrović iz Valjeva, koja je otkrila nešto od nesumnjivog javnog značaja, da je kum predsjednika vozio pijan i drogiran. Sada, ko je uopšte trebalo da reaguje po ovoj Milinkovićevoj belešci kada se desilo? To je predato tužilaštvu Višem u Beogradu, koje vodi Nenad Stefanović, i tužilaštvo je po našem zakonu dužno da reaguje, a naročito kad je dobilo od policije, znači to je službena beleška, a tužilaštvo je dužno da reaguje kad nešto čuje. Ne treba da im dostavlja policija, međutim, tu se ništa ne deša. Ali to je to tužilaštvo koje je zatvorilo istragu za samo malo. Nije saslušalo policajca koji je preuzeo krivicu, ali je rekao da je to radio pod pritiskom vrha vlasti i vrha MUP-a. On je imenovao ljude, ali oni ga nisu čak ni saslušali. A nama su se pričinili fantomi. Postoji video snimak i bager i sve, i da je neko zarobio ljude, oduzeo im telefone, ništa se ne dešava. Pa imamo iskaz optužene Belivuka gdje on kaže, ja sam bio i spominje samo malo, pa ga niko nije pitao šta je radio i po čijem, što je normalno da se uradi. Vi ispitujete, to je posao tužilaštva. To se dešava. To je isto ono tužilaštvo koje pod istragom drži 4 godine Aleksandra Obradovića, uzbunjivača iz Krušika, koga i Evropski parlament i Evropska komisija, i to je slučaj koji mora da reši Srbija ako ide Putin ka EU, ono ga 4 godine drži pod istragom. Ko bi... Izvinjam se. Znači, da li je sve ovo što se dešava sada da bi se sprečila Jovanjica 3? Pa tako izgleda. Jer su inspektor Milenković je podneo, to sam nije pisao, ja mislim, prije mjesec dana otprilike, podneo je taj zahtev da, to se mi kolokvijalno zovemo Jovanjica 3, krivičnu prijavu tužilaštvu za organizovani kriminal. Međutim, vidimo da je tada su se napadi pojačali. Opet je stigla informacija da mu se sprema likvidacija, ostalo vidimo da ga čuva SAJ. Opet je otkrio da ga prati BIA. A praktično postupak za Jovanjicu 2, gdje su optuženi ljudi koji su radili u MUP-u, u BIA i u vojnoj agenciji, stoji i ništa se ne dešava. Je li je sad legitimno uopšte, možemo da smatramo uopšte suđenje legitimnim s obzirom na to da i sam Milenković tvrdi da neko želi da ga ubije? Pa, postoje podaci, ne bi ga SAJ čuvao da je to priča rekla, kazala. I u ostalom, mi nemamo objašnjenje BIA. On je podneo i prijave, obavestio i vrh MUP-a da je 2 puta se desilo da je savladao ljudi koji ga neposredno prate. I ispostavljaju se da su to agenti BIA koji imaju legitimaciju BIA. Mi nemamo objašnjenje zašto se to deša. Doduše, BIA rukovodi baš to on iz Jovanjice, Aleksandar Vulin, koji je sad i pod međunarodnim sankcijama, što nije problem samo za njega pod sankcijama Sjedinjenih Država, nego je problem i za celu našu državu i saradnju na tom bezbednosnom polju.
i on nije opet u razlozima za te sankcije. On se optužuje praktično za organizovani kriminal, što nije politička stvar. Vi da biste dospeli na te sankcije zbog organizovanog kriminala moraju da postoje vrlo jake sumnje. Šta bi, ko bi u nekom momentu mogao uopšte da sazna i da otkrije ko je ta osoba koja je bila spona između Milenkovića i... Pa mislim da to zna inspektor Milenković i pretpostavljam, ja ne znam, ali ako bi se pojela ozbiljna istraga, da bi ti detalji bili onda razjašnjeni. U ostalom, on kaže i da su ga zvali na telefon, pretpostavljam. Ali negde se navodi da se on sastao na kraju sa tom osobom. On se sastao dan pre, ali su ga zvao, on piše u službenoj beležici da ga je zvao Aleksandar Papić. Tako da, pretpostavljam da postoji trag tog poziva, ne znam, ali nažalost to tužilaštvo ne ispituje. Da. Imamo sada iz ugla i Đukanovića da je ovo sada, da kažemo, pritisak na njih. Ali, sa druge strane, imamo i taj ugao gde se govori da je sam protest opozicije ispred specijalnog suda neki način pritiska na samo suđenje. Pa, mi smo gledali u razvijenim zemljama i evropskim, da građani dolaze kada su zainteresovani ispred suda i da imaju pravo da izraze svoje mišljenje. Nemaju pravo da, ali sud i sudije su pre svega dužni da odole tom pritisku i da sude po zakonu. Građani imaju pravo na javno mišljenje da ocenjuju bilo koju instituciju koja radi u ime njih, pa i sud. Da. A sud je dužan da sudi po zakonu i nadam se da će tako biti u ovom slučaju. Je li sada u ovom slučaju, s obzirom na to da, evo, Đukanović kaže da to nije tačno, da nikad u životu nije video Milenkovića, onda dođu predstavnici, da kažemo, opozicije. Mislim da je bolje da je to rekao pre 14 meseci i da je bilo bolje da ga je tužilaštvo pozvalo, pa je to mogao da ispriča tamo. Je li tu možemo da smatramo da je to bio pokušaj i da se očekivalo da zapravo neće doći do bilo kakvih javnih informacija o tom? Nisam vas razumeo. Znači, 14 meseci je čekao, nije se oglašavao po tom pitanju. Je li to bio neki način da se smakne na stranu to? Pa, nažalost, to je samo tužilaštvo smaklo na stranu. Zapravo nije se bavilo time, a bilo je dužno da se bavi svakom sumnjom, a naročito ako to uradi službeno lice, ovlašćeni inspektor, ih obavesti, onda su dužni da provere, da sprovedu taj predistražni postupak. Pa ako ima nekog osnova, onda istražni. Ali to se nije desilo. Evo, takođe, sećamo se i da je opozicija tvrdila da je pritisak na sudstvo kad je i Jutka Onomad, dakle, na svom suđenju dovlačio svoje podržavaoce ispred zgrade suda. To se nije osuđivalo, ali se osuđuje sada kada predstavnici opozicije dođu da... Imamo i ono, ta sramna slika je sa Jutkom, ali imamo i onu sliku za nastradale radnike u vojnoj industriji kada su doveli zaposlene koji su praktično napali porodicu nastradalog radnike. To su jezive slike, ali vlast zaboravlja šta ona radi. Uostalom, najveći pritisak je kada predstavnici vlasti nešto govore. Uostalom, sam predsjednik Vučić je govorio o slučaju Jovanjica i praktično branio Koluviju, opravdavao što je pušten iz pritvora, govorio šta je to jedna tona, iako je prema optužnici nije jedna, nego je 1,6 i da nikog nije ubio i tako dalje. Evo, malo da se osvrnemo na... To je mnogo ozbiljniji pritisak. Da se osvrnemo na Uroša Panića, dakle, sin kuma Aleksandra Vučića je ponovo viđen da vozi Lamborghini koji mu je nedavno i oduzet, a sada, evo, opet
se pojavljuje u javnosti upravo sa tim automobilom, iako mu je oduzet zbog brze vožnje? Pa, znate šta, to je prilično neobično. Kad vi napravite neki saobraćajni prekršaj koji je tako težak, policija ne hapsi auto, nego hapsi vas. Ovdje se desilo nešto drugo. I vidimo da izgleda kumovi predsjednika imaju povlašćeni status. Nije to jedin kum i Nikola Petrović. Pa šta je sa tom istragom i šta se deša? Uhapšena je policija i kako je otkrila da je on vozio pijan i drogiran. Vidimo na tim primjerima da institucije ne samo da ne rade svoj posao, nego da se čak zloupotrebljavaju, da se koriste, da se hapse ljudi koji profesionalno rade svoj posao. Pa čak i policajci koji se pod ovim okolnostima treba imati hrabrost da radite svoj posao u policiji. I evo, kako tumačite to što je američka ambasada, dakle, dolazak nacionalne garde Ohaja, ispratila onom porukom, kad se nacionalna garda Ohaja u Srbiju vrati, doček je topao kao i uvek? Pa ne znam da li je to odgovor na parole koje se ispisuju po zidovima Beograda i drugih gradova. To je najbolje pitati njih. Ne znam, ali vidim da su ih dočekali bi ambasador Srbije sa njima. I za kraj kratko, najavljeno je da bi 17. decembra mogli da se održe vanredni parlamentarni izbori u Srbiji. Je li mislite da bi to... Pa ne znam, ono što je evidentno, o tome odlučuje jedan čovek, koga čak i predsjednica vlade zove šef, koji je zadijen u Hrkalović sunce, pa on zna kada će izbore. Ja verujem da to gleda rejtinge, a sa druge strane na opoziciji da se spremi kad god bili. Hvala mnogo što ste govorili za Probudi se ovog jutra. Dakle, naš gost bio je Vuk Cvić, novinar NIN-a.